Posetiocima ovogodišnjeg sajma privrednih vozila Vulović Transport predstavio je deo svog proizvodnog programa. Izloženi su autobusi proizvedeni u Kragujevcu u kooperaciji sa beloruskom kompanijom MAZ. Novinu predstavlja zglobni autobus čija će proizvodnja do kraja godine početi u Kragujevcu. Novina koju predstavlja na sajmu Beotrack 2012 je upravo autobus MAZ koji je dužine 18 metara, to je zglobni, radi se o zglobnom autobusu. On je sada u dizel varijanti, ali pripremamo ove godine projekat sa gasnim pogonom, znači sa motorom koji koristi prirodni gaz, zato što je to nešto što je budućnost, zato što je to preka potreba i grada Beograda i ostalih gradova, kao i naše Kragujevce. Privredna saradnja Srbije i Belorusije iz godine u godinu jača. Kooperacija Vulović Transporta i kompanije MAZ je, kako tvrdi ambasador Belorusije Vladimir Čušev, odličan primer. To je dobar primjer saradnje i za druge preduzeća Srbije i Belorusije, tako da ovde postoje nove radne mesta, što je bitno za Srbiju. I Belorusija ima, znači, dobri ugled u Srbiji, pa naprimjer imamo još i sklapanje traktora u Novom Sadu, Agropanonka Belarus, tako da to će biti, mislim, korisno i za plasiranje naše tehnike ne samo širom Srbije, a možda i u zemlje CEFTA i Evropske unije. U kompaniji Vulović Transport najavljuju da će uskoro u svoj vozni park uvrstiti više autobusa sa pogonom na gas. Do kraja aprila u tom preduzeću najavili su i otvaranje gasne stanice, koja će, osim za snabdevanje njihovih autobusa, biti na usluzi i ostalim građanima.